Od 1. oktobra počinje aktiviranje penzionerskih kartica koje će penzionerima omogućiti brojne pogodnosti i olakšice prilikom kupovine ili korišćenja usluga. Koliko se penzionera do sada prijavilo za ovu karticu, zašto će im najviše služiti i koje firme su se odazvale pozivu države i učestvuju u ovom projektu, u priči Dušana Ilića. Svi koji su se do sada prijavili penzionerske kartice će moći da preuzmu na šalterima filijala PIO fonda kada dobiju poziv. Pravo na njih ima 1.650.000 penzionera, a prijavu je do sada podneo gotovo svaki drugi. Među njima i 82-godišnja Smiljana Knežević. Zbog visokih godina i niske penzije, kartica će joj, kaže, najviše služiti da uštedi neki dinar pri kupovini u apoteci, ali mašta i da uz pomoć nje poseti neki kulturni događaj. A pošto nisam do sada išla u pozorište, u bioskop i tako, ja bi sad rado posetila, imam vremena, sama živim, imam svoju kuću, sama živim pa bi otišla. Iz PIO fonda za Euronews kažu da se u projekat podrške penzionerima do sada uključilo oko 400 kompanija, ali da se i dalje radi na širenju mreže davalaca pogodnosti. Sporazume smo potpisali sa kompanijama među kojima su i DIS, Tehnomanija, Cepter, Univer Export, Apotekarska ustanova Beograd, Planeta Sport i brojne javne i privatne firme različitih delatnosti, kao što su sportski centri, institucije kulture, trgovine, turističke agencije, apoteke, zdravstvene ustanove, zanatske radnje i sl. Pozivu vlade odazvala se i Gradska apoteka Beograd. O motivima takve odluke za Euronews kažu da uvek podržavaju socijalno usmerene inicijative, kao i da im je želja da penzionerima koji značajan deo prihoda izdvajaju na kupovinu farmaceutskih proizvoda smanje teret na budžet. Moći da računaju na popust od 20% za kupovinu svih proizvoda koje proizvede Apoteka Beograd, koji se proizvedu u našoj laboratoriji. Mi imamo preko 150 proizvoda. Kada kažem proizvodi koje mi proizvodimo u našim laboratorijama, tu ne mislim na lek, jer na lek ne može da se da popust ni u državnoj, ni u privatnoj, već je sve, to je sve ono što mi zovemo nelek, odnosno suplementacija, ne znam, vitamini, kreme. Prijava za penzionersku karticu nije oročena, pa oni koji se još nisu prijavili, to će moći da učine i nakon aktivacije 1. oktobra. A oni koji će penzioneri postati tek u budućnosti, online prijavu mogu da popune već nakon isplate prve penzije. Dušan Ilić, Euronews.